U ekskluzivnom intervju za Pečat, lider SDA Bakir Izetbegović objašnjava zašto insistira na slanju godišnjeg nacionalnog plana za NATO i zbog čega brani pravo institucijama Srpske da imaju svoj stav o članstvu u toj alijanci. Otkriva i da li je spreman ponovo da pravi vlast sa SDS-om i PDP-om i zašto mu je teško da Republiku Srpsku nazove punim imenom. Na kraju objašnjava i svoju izjavu pravit ćemo oružje za ne daj Bože. U dnevniku izdvajamo dio intervjua koji u cijelosti emitujemo večeras od 21:05. Ja mogu da razumijem insistiranje na poštivanju zakona, što nije sporno. Član 84 zakon odbrane BiH, strategija spoljne politike usvojena prošle godine u predsjedništvu, sve to stoji. Ali s jedne strane također imate jednu legitimnu odluku legitimnog organa u Bosni i Hercegovini, to je Narodna skupština Republike Srpske, koja je rekla da Republika Srpska ne želi biti dio bilo kog... Pazite šta ste sad rekli. Dakle, Republika Srpska, njena skupština, je odlučila o nečemu što nije njena nadležnost. Kako možete osporiti pravo Republike Srpske na narodu da izađe... Ustav je to osporava, na Izetbegović Bakir. Dakle, ne može Republika Srpska, skupština Republike Srpske reći očitova se o onome što je nadležnost države. Ne može jedan narod preko svojih poslanika u Narodnoj skupštini da kaže ne želimo biti na to. Srpski narod u Republici Srpskoj, odnosno građani Republike Srpske, imaju svoje predstavnike u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, čija je to nadležnost. To nije nadležnost entiteta, o čemu vi govorite.